Predizborno obećanje Milorada Dodika, tadašnjeg predsjednika Republike Srpske, a danas člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, da će sa Trga Krajine biti uklonjen Davor Dragičević i građani koji su protestovali zbog nerazjašnjenog ubistva Davida Dragičevića, pripadnici MUP-a Republike Srpske sproveli su djelo na katolički Božić 25. decembra prošle godine. Tada je u policijskoj potjeri Dragičević uhapšen, što je bilo uvertira u neviđenu dramu koja se tog dana odigrala na ovom banjalučkom trgu. Nedugo nakon Davora Dragičevića, policija je uhapsila i majku pokojnog Davida, Suzanu Radanović, koja im je tada prišla sa Davidovom slikom u rukama. Pripadnici MUP-a Republike Srpske potpuno su blokirali i očistili Trg Krajine, što je izazvalo veliko negodovanje građana, a kulminiralo policijskim napadom na goloruke građane i hapšenjima nekolicine njih. Ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač optužuje građane da su napali policiju, a prethodno nelegalno uzurpirali trg. Lukač je tvrdio i da MUP Srpske nije upotrebio silu. Ja još jednom garantujem, uzmite sve snimke, pregledajte, možete da vidite da nigdje policija nije upotrebila prekomjernu silu. Kao što sam rekao, sila je upotrebljena u onoj mjeri koliko je potrebno da spriječe napad na policajce. Godinu dana od nezapamćenih nereda, ubistvo Davida Dragičevića još nije riješeno, a građani se i dalje svakodnevno okupljaju i traže da se ovaj slučaj riješi, zbog čega su suočeni sa mnogim problemima. Stalna legitimisanja, pozive na informativni razgovore, audio-video snimanje ljudi, zabrane okupljanja, privođenje ljudi, lišavanje slobode, brojne prekršajne prijave i krivične protiv ljudi, brojni prekršajni nalozi koji su izdate ljudima, evo i krenula su i suđenja, tako da sve smo to vidjeli nakon 25. decembra 2018. godine, ne bez razloga, kada su ponovo preuzeli poluge vlasti u svoje ruke, kada su bili sigurni da neće imati posljedica u odnosu na to što rade, otpočeli su sa, kako su tada nazvali, policijsko-tužilačkom akcijom. Najodgovorniji za sve navedeno, za građane je i dalje ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske. Oni su već tada tražili njegovu smjenu, do koje nije došlo. Godinu dana nakon toga, Dragan Lukač se opet suočava sa zahtjevom za ostavkom, ali sada po drugom osnovu. To je prije svega sramna konferencija 26. marta prošle godine. To je prije svega davanje sebi za prava da momka okvalifikuje kao narkomana, kasnije se ispostavi da on to nije. Potom kvalifikacije da se Donji Veš eto izgubio jer pobogu stvari se gube i mnogo je tu zaista stvari zbog kog taj čovjek ne treba da bude na tom mjestu, zbog kog smatramo da je taj čovjek sramota za Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske i za samu Republiku Srpsku. Da dešavanja s kraja prošle godine ne zaboravljaju ni Banjalučani, dokaz su plakati koji su na više lokacija u gradu postavili aktivisti pokreta Revolt Banjaluka, na kojima piše: Banjaluka vam ovo nikada neće oprostiti. A nepoznati aktivisti sinoć su postavili i plakate sa likom ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske, na kojima je pisalo: Čuvaj se Lukača.